često govorili o tome u kampanji. Ono što je najvažnije, dakle, vidite, najvažnija su radna mjesta, ali se ne radi o izbornoj nadležnosti općine. Ali općina je nadležna da stvara uvjete za veći broj radnih mjesta. I mi nastavljamo sa onim praksama koje su provjereno dobre i uvodimo nove. Uvijek mora biti, evo sada smo sa procedurama izašli, evo više nisu izbori. Dakle, definitivno mi imamo najkraće rokove i najniže takse za ulagače u Bosni i Hercegovini. Jedini razlog što smo to uradili jeste jer vi kad smanjujete takse, smanjujete budžetske prihode, ali računamo na razvoj. Jedini razlog jeste razvoj. Dakle, uvijek mora biti ti 2000 građevinskih radnika uposleno. Oni neće biti uposleni ako mi ne pripremimo i lokacije i dozvole i sve živo da krene gradnja objekata. Na jednom građevinskom objektu za jedan je vezano 50 malih i srednjih preduzeća. I nastavljamo tim tempom, pa i sada vidite koliko je Tuzla gradilište. Objekti se neki završavaju, drugi nastaju. Drugo, tih istih radnih mjesta zaista smo obasuti zahtjevima za gradnju malih hotela. A meni je bila kuvajtska delegacija sa tuzlanskom firmom Tenberger Company, koja je već donijela idejno rješenje za hostel u blizini BKC-a u kojem bi stanovali studenti u toku školske godine, a turisti ljeti. Već smo dali jednu dozvolu kod tenisa u ulica 17. septembra. Naročito ovoga ljeta je dakle veliki broj investitora, više od pet, iz razloga želi da se grade mali hoteli. Nastavit ćemo i taj pravac radi razvoja privrede, koji je potpuno nov za ovaj prostor. Ima još prostora za zapošljavanje u trgovini. Pošto imamo dobar primjer, najbolji u Bosni i Hercegovini, inkubatora malih i srednjih preduzeća, to je naše javno preduzeće, to je naša ideja, naša realizacija, nastavljamo ga preslikavati dalje. Pošto imamo, zaista imamo najbolji tehnološki park na prostoru bivše Jugoslavije, BIT centar 1, 2, 3 smo otvorili neki dan, ali već planiramo BIT centar 4 koji bi posvećen inteligentnim sistemima. To je jako važan projekat. Mi smo BIT centar 1 vezali za Elektrotehnički fakultet sa onom jednom laboratorijom koji smo njima tamo omogućili da je koriste, da studenti samo vide o čemu se radi. Već se je nas to obavezalo da pravimo BIT centar 2 i evo BIT centar 3 je doslovno u dvorištu Elektrotehničkog fakulteta i u stvari fakultet elektrotehnike i informatike. Pokažite mi firmu koja je 300 inženjera tu zaposla direktno ili im omogućila da rade vezano za BIT centar. Možete koristiti tu i primjere giganata, PH nema. Prema tome, nastavit ćemo te dobre projekte, oni se ne smiju zaustaviti. Naš cilj je da sačuvamo postojeća radna mjesta i stvaramo uslove za otvaranje novih. Kad je u pitanju sport, mi smo to otvoreno rekli, više od 15 godina kanton ne ispunjava svoju zakonom propisanu obavezu da u budžetu bude minimalno 1, a maksimalno 3% za sport. Jer pare vaše, vas kao poreskog obveznika, usmjerene su u kanton, a kanton je zakonom obavezan kako će se te vaše pare raspoređivati. I za sport je rekao minimalno 1%, a tamo je 0,2. Nova vlada kantona je naslijedila raniji budžet, jer se on mora donijeti do 30. marta i jednostavno idemo se zahtjevom da bude minimalno 1% za sport, a onda će se trebati dugo riješiti rane, jer ako 15 godina se ne dopustio malo sestava izdvaja sportskim klubovima, onda oni trpe i tako dalje godinama. Znači, dugo će trebati da sa tih bar 1% u budžetu kantona, koji je inače 10 puta veći od budžeta općine, sa tih 1% da se sport oporavi.